Do kraja godine Pančevački kej biće obogaćen sa 300 novih sadnica do ušetališta. U pitanju je projekat pošumljavanja u cilju zaštite i očuvanja diverziteta koje grad Pančevo sprovodi sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Vrednost projekta je 20 miliona dinara. Grad obezbeđuje 12, a ministarstvo će sufinansirati projekat sa 8 miliona dinara. Suština nam je bila da zadržimo postojeću lepotu keja, da je oplemenimo sa dodatnim zelenilom. Sadnice će biti posađene na udaljenosti od 5 metara. U pitanju je gornje i donje šetalište. Biće urađeni dupli drvoredi u donjem šetalištu. Gore, naravno, gde god ima mogućnosti, će se posaditi novo stablo. U pitanju su svakako stabla koja su visoko kvaliteta, raznih autoktonih vrsta lišćara. Nastavljaju se radovi i na rekonstrukciji Tamiškog keja. Prošle godine urađeno je kompletno šetalište, rasveta i nova parking mesta. Ove će biti postavljeno moderno dečje igralište. U pitanju je postavljanje novog dečjeg igrališta na tartan podlozi i površine između 600 i 700 kvadratnih metara sa spravama koje do sad Pančevo nije imalo. Biće kompletno u znaku same reke, mesta, lokaliteta gde se nalazimo, neposredne blizine stare železničke stanice koja je nama od velikog značaja. To je stalno atrakcija za sve koji dolaze. Pored toga, sa udruženjem ljubitelja železnica postavit ćemo 3 nove komponente koje su inače kulturno dobro. Kej je izgrađen pre više od 4 decenije. Od tada do prošle godine nije bilo značajnih radova. Do šetališta nalaze se neke od simbola Pančeva. Ovekovečen je u mnogim kultnim filmovima i serijama i jedno je od omiljenih mesta okupljanja Pančevaca.